U Narodnom pozorištu u Beogradu održana je konferencija za medije na kojoj je predstavljen program 23. glumačkih svečanosti Milivoja Živanović. Prisutne je pozdravio domaćin Željko Kubač, direktor drame u Narodnom pozorištu u Beogradu, koji će inače otvoriti festival 30. marta u Centru za kulturu u Požarevcu. Drago mi je što evo već godinama smo na ovom festivalu i znam da se glumci jako raduju kad dolaze na festival u Požarevcu, imaju tu neku pozitivnu kompeticiju u ansamblu, a boga mi će se žiri ove godine kad dožalaš na porodicu u pitanju prilično te večeri namučiti. Prosto želim da primetim da je ovogodišnja selekcija zaista odlično, to sam i rekao Milivoju, ima se sa čime takmičiti, mislim da je na jedan odmeren pravi način urađena, s obzirom da je u pitanju glumac, ovde od Korespondencije do Crne kutije ima zaista prostora za tu vrstu kompeticije i opet kažem, bit će i stručnom žiru jako veliki problem da odabere jednog među njima. Požarevačka publika će, siguran sam, u to uživati. Po rečima glavnog organizatora festivala Bojana Gačevića, interesovanje za festival je veliko i ulaznice za sve predstave su skoro rasprodate. Ove godine stručni žiri čine dve vrsne glumice. Jedna je, može se tako reći, jedna od naših najvećih glumica, to je Mira Banjac, zatim tu je Ana Sofrenović i tu je Miroslav Miki Radonjić, teatrolog, koji će, eto, taj žiri će ove godine biti onaj koji će dodeliti, znači, ovu značajnu statuetu i novčanu nagradu najboljem glumcu festivala. Selektor festivala, profesor dr. Milivoja Mlađenović, predstavio je pozorišne komade koje će požarevačka publika moći da vidi na sceni Centra za kulturu. U početku će biti teatralizovana Korespondencija Borislava Pekića u režiji Gorčina Stojanovića, izvođenju Zvezdara teatra. To je, dakle, pre 4 decenije skoro nastala kultna izvedba Atelja 212, a Gorčin Stojanović je uspio da nađe sveže sokove, one sokove koji danas napajaju nas u pričama o težnji ka Evropi i njenim vrednostima. O našoj društvenoj stvarnosti govore i ostale predstave, ali upečatljivije i moja ti, Olga Dimitrijević, u režiji Aleksandre Milavić-Davis i izveđenju Atelja 212. To je, kao što znate, jer ste verovatno svi već videli, predstava naglašenog sentimenta koja problematizuje starost, samoću i diskriminaciju. Izuzetno umetnički provokativna bit će i predstava Anika i njena vremena Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i Beoarta iz Beograda, za čiji je dramski predložak rediteljka i spisateljica Ana Đorđević našla u pripovetkama Ive Andrića. Kad bi Sombor bio Hollywood, to je jedan netipični autorski projekat Kohana Mladenovića koji nam dolazi iz Narodnog pozorišta iz Sombora. I to će biti jedna nesvakidašnja forma predstava izuzetne glumačke imaginacije, ali bez reči. Atraktivna će biti i predstava Ožalošena porodica Narodnog pozorišta iz Beograda u režiji Jagoša Markovića, gde ćemo takođe videti jednu monolitnu skupinu tobože ucveljenih srodnika, kako nastupa kao nemilosrdna i bestijalna horda koju je pohlepa i gramzivost učinila i mentalno degenerisa. Glumci će na sceni igrati za priznanje i statuetu Milivoja Živanovića, kao i za novčanu nagradu u vrednosti od 150.000 dinara. U čast nagrađenih 4. aprila izvešće se predstava Crna kutija u režiji Andreja Nosova u izvođenju Beogradskog dramskog pozorišta. Cena ulaznice ove godine je nešto izmenjena u odnosu na prošlu i prodaje se po ceni od 600 i 800 dinara.